Vreme ovih dana u našoj zemlji nema nikakve veze sa letom. Kiša će i dalje nastaviti da pada. Pljuckovi i grmljavine prognozirani su naročito u centralnim i južnim krajevima Srbije, gde se očekuje od 20 do 30 mm kiše za 24 sata, lokalno i više. Prema hidrološkom upozorenju Republičkog hidrometeorološkog zavoda, danas su mogući manji bujični vodotoci na slivovima Jadra, Kolubore, sa pritokama Jasenice, Kubršnice, Lepenice, Crnice, Lugomira i Resave. Na gornjem toku dela sliva Zapadne i Južne Morave vodostaj će biti u porastu sa mogućnošću lokalnih izlivanja. Vetar će danas biti umeren, a u Vojvodini, planinskim predelima i u Timočkoj krajini ponegde i jak severozapadni. Prema prognozi za narednih 7 dana, u Srbiji se očekuje promenljivo oblačno i nestabilno sa čestom pojavom kiše, pljuskova i grmljavine, naročito u centralnim i južnim krajevima Srbije. Na severozapadu će biti uglavnom suvo, a temperatura oko prosečnih vrednosti za poslednju dekadu jula. I dok se mi borimo sa gradom, kišom i mogućim poplavama, u Grčkoj besne požari. U požaru koji je zahvatio odmaralište Mati na poluostrvu Atika, život je izgubilo najmanje 50 osoba, a više od 150 je povređeno, pokazuju podaci tokom prepodneva. Među povređenima nema državljana Srbije. Na području Atike vlada vanredno stanje. U jutarnjim časovima stišao se olujni veter koji je doprinosio širenju vatrene stihije. Požari su zahvatili Borovu šumu i primorske gradove sa obe strane grčke prestonice. Vlada je apelovala na međunarodnu pomoć i sve snage usmjerila na to da vatrenu stihiju stavi pod kontrolu. Ambasador Srbije u Atini, Dušan Spasojević, potvrdio je za RTS da među povređenima nema građana Srbije. Ambasada je otvorena za sve naše građane kojima je potrebna pomoć. Spasojević kaže da je u kontaktu sa predstavnicima turističkih agencija, iako ovo nije regija u koju građani Srbije dolaze na letovanje.